Ovako je to izgledalo na još jednoj zimskoj produkciji plesnog studija Shine. Kao i prijašnjih godina, ovaj poznati osječki plesni studio osmislio i pokazao mnoštvo plesnih koreografija. Uz velike plesačice zaplesale su i one najmlađe, i to poznate hitove, među kojima su naravno bile i božićne skladbe, koje su publiku uvele u ovo predblagdansko raspoloženje i među prvima osjećanima darivali blagdansku čarolinu.